Studenti državnih fakulteta, među kojima i 12 fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, u buduće neće plaćati prva dva izlaska na ispit, overu semestra, prijeve i odbrane diplomskog, a besplatno će dobijati i različita uverenja kao i mnoge druge administrativne usluge. Sve to propisano je novom preporukom Ministarstva prosvete na osnovu koje univerziteti treba da odrede šta sve spada u redovne usluge koje fakulteti naplaćuju. Odluka ministarstva jeste da školarina obuhvata naknade za redovne usluge poput svih oblika nastave predviđene studijskim programom, zatim svih predispitnih obaveza takođe predviđenih studijskim programom, najmanje dva izlaska na ispit, prijavu, izradu i odbranu završnog rada na svim nivoima studija i ostale administrativne troškove za upis školske godine ili overe semestra. Preporukom Ministarstva prosvete predviđeno je i da studenti upisani u prvu godinu osnovnih studija 2010-2011. odnosno 2011-2012. godine imaju pravo da se finansiraju iz budžeta najduže godinu dana po isteku redovnog trajanja studija. Studenti koji su već platili obnovu godine jer postoje fakulteti koji su završili sa svojim upisnim rokom za narednu godinu moći će da se dogovori sa upravom fakulteta da li će taj novac biti preusmeren u neku drugu namenu ili će se izvršiti povraćaj novca, naravno sve to po preporuci Ministarstva prosvete. Od sada će u okviru školarine koju plaća država ili sami studenti biti obuhvaćene usluge koje su do sada fakulteti naplaćivali, a sve u cilju uređenja sistema finansiranja visokog obrazovanja. Izvesno je da studenti sada neće za svaku molbu koju podnesu morati da plaćaju od 200 do 1000 dinara, a da li će fakulteti doneti odluku o povećanju školarine za narednu godinu još uvek nije poznato.